Čini mi se dobro postavila Tomić. Biće centar šut Jojić. Šansa Vanjačić. Razvoj promene u domaćem timu. Umeđu vremenu ide napad Lučanske mladosti. Ovo je velika šansa koja je donela izjednačujući pogodak. Utrčala je kompletno. Pogodak Nikole Jojića u prvenstvu. Ovo je oč... centrirati, ovo je dobra šansa I evo gola! 31. minut, kapiten Vladi... Ovo loše odradio Savić, evo Mirić, ovo je dobar napad. Mladosti Bojović na suprotnoj strani, Bojović brani Stevanović, 1-0 vodi Mladost. Od 40. minuta, Jojić je strelac. Kakva greća... Baha za Jojića. Jojić, ovo je velika prilika, Jojić, Bojović, Bojović, evo ga! Istorija je ispisana u Lučanima u ovom 60...